za Crna Gora trenutno smo 7 državljana iz crnogorskih i jedna ukrajinska državljanka koja ima dozvolu boravka u Crnoj Gori. Ovo je bio evakuacioni let vlade Republike Sjeverne Makedonije. Ja želim zaista se zahvalim vladi Sjeverne Makedonije i Ministarstvu vanjskih poslova na jednoj izuzetnoj saradnji. Znate, u ovim teškim momentima naše prijateljstvo postaje sve dublje i pokazujemo zajedno i humanost i brigu o našim državljanima. Ovo su teški momenti i mi smo tu svi uvijek bili za naše državljane. Ono što smo apelovali na sve jeste da u situacijama pogoršane bezbjednosti ljudi koriste evakuacione letove zato što ne znamo kada ćemo biti u prilici da organizujemo naredni i kojom dinamikom će biti organizovani. Ambasadorke, koliko logistički je teško da se organizuje? Jako je teško. Što znači to? Finansijski ili... I finansijski, bezbjednostno rizici postoje. Rizici postoje i naši državljani trebaju da budu svjesni toga. Naše vlade rade sve što mogu. I naša diplomatsko-konzularna predstavništva i vaša, i crnogorska, i makedonska, i svih nas u ovim momentima. I svi daju sve od sebe.